Osnovica za obračun plata zaposlenih u institucijama Bosne i Hercegovine u narednoj godini bit će povećana sa sadašnjih 600 na 631,5 maraka. I to na osnovu prosječne plate iz prošle godine u iznosu od 1263 marke, dok podaci Agencije za statistiku BiH kažu da je prosječna plata za septembar ove godine iznosila 1382 marke. Planirano povećanje će se primjenjivati nakon usvajanja budžeta BiH za iduću godinu. Osnovica kaže da je to polovina prosječne plate, to je 630 konvertibilnih maraka. To predstavlja ozbiljan trošak kad su u pitanju institucije Bosne i Hercegovine i na nivou institucije Bosne i Hercegovine to je negdje 52 miliona konvertibilnih maraka. Ja sam već više puta isticao da troškovi bruto zarada na nivou Bosne i Hercegovine su dosta visoki. Troškovi visoki kao i plate funkcionera, kojima je još jedno povećanje dobrodošlo, ako uzmemo u obzir da im je povećanje osnovice od 2022. do 2025. godine donijelo i do 1500 maraka. Samo sa posljednjim inkasirat će najmanje 300 maraka. To je s druge strane nezamislivo za plate državnih službenika, pripadnika oružanih snaga BiH, policijskih službenika. Na odluku prvi reagovali iz sindikata SIPE. Ni ovo mizerno povećanje osnovice koje administrativnom osoblju u institucijama donosi povećanje od 50 maraka neće obradovati uposlene od 1. januara s obzirom da budžet nije usvojen, niti se zna kada će biti, a retroaktivne primjene nema. Reprezentativni sindikati su tražili da se utvrdi osnovica za obračun plate za 2025. godinu u iznosu od 680 maraka. Mišljenje s kolegama dijele iz Sindikata granične policije Bosne i Hercegovine. I oni traže povećanje osnovice na 680 maraka, jer ova odluka će im donijeti povećanje plate od 60 do 90 maraka. Nacrt kolektivnog ugovora je, kažu, usaglašen, ali ne i potpisan u Vijeću ministara BiH, rok je 15. decembar. Problema, kažu, ima i previše. Između ostalog, nepotpisivanje kolektivnog ugovora, lošim socijalnim dijalogom, lošim materijalno-financijskim stanjem, katastrofalnom infrastrukturom na graničnim prelazima, gdje će naši upravni odbor donijeti odluku o terminu zakazivanja protesta ispred zgrade zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine. Tako vladajući trebaju biti spremni na moguće proteste policijskih službenika granične policije BiH i Direkcije za koordinaciju policijskih tijela. Iz redova opozicije podsjećaju da je prijedlog zakona o platama i naknadama u institucijama BiH, kojim bi se ograničio rast plata, odbijen. Sad njima treba ovim malima kojima je teško dići platu za 200 maraka, a ovima velikima dati 400, 500 ili 700 i tako da. To jednostavno nije red, to je neprostojno. I dok čekamo da to postane realnost, ministri, parlamentarci, članovi predsjedništva BiH i njihovi brojni savjetnici i dalje će uživati sve privilegije pretplaćeni. A oni koji čuvaju granice Bosne i Hercegovine, pa i same političare, svoju stabilniju ekonomsku budućnost tražit će na ulicama.